Magla je ne pamti gore i teže dane u svojoj historiji od onih iz maja 2014. godine. Stravične poplave koje su zadesile ovaj gradić, neki su čak poredili sa ratnim razaranjima. Štete su se zbrajale mjesecima poslije. Magla je 3 godine poslije. Da li se oporavio, šta je sa privredom, šta je sa investicijama, o izazovima i planovima, razgovaramo sa Mirsadom Mahmutagićem, načelnikom općine Maglaj. Dobro jutro i dobro nam došli u Sarajevo. Dobro jutro, bolje vas našao i dobro jutro i pozdrav vašim gledalcima. Evo, prvi put se vidimo ovdje u sarajevskom studiju, prvi put i razgovaramo nakon što se dogodile velike poplave. Magla je zaista teško pogođen prirodnom katastrofom, poplavama u maju 2014. godine. Kažem, ogromne su štete bile, zaista u sjećanju na teške dane. Vi ste organizovali, evo, 3 godine nakon i druženje na obali rijeke Bosne 14. maja. Dakle, okupili ste građane kako biste podijelili sa njima i sve informacije, odnosno ono šta je urađeno nakon te 3 godine. U kojoj mjeri se Maglaj oporavio nakon ovih poplava iz 2014. Pa dobro ste rekli, poslije, ako izuzmemo ratna stradanja, zaista Magla ne pamti teže dane nego što je bilo 2014. godine u vrijeme katastrofalnih poplava. I ne samo poplava, u tom periodu se pojavila i ogromna klizišta na području općine Magla, tako da su štete bile ogromne. Evo, 3 godine se te štete saniranjem otklanjaju, još uvijek nisu otklanjene. Puno toga je u protekle 3 godine urađeno, ali isto tako puno toga predstoji u narednom periodu kako bi završili sanaciju nastalih šteta. U pravu ste, mi smo u maju, igrom slučaja ove godine se to desilo baš na dan poplava 14. maja, organizovali jedno spontano druženje na rijeci Bosni, dakle na obali, gdje su izašli građani samoinicijativno, društva, ulazi pojedini koji su bili poplavljeni. Kao što su samoinicijativno organizovali kada su poplave bili pomagali. Tako je, kako su se samoinicijativno organizovali, kako je u to vrijeme bilo dosta volontera sa strane izvan Magla, širom Bosni i Hercegovine, pa izvan Bosni i Hercegovine, koji su danonoćno radili na otklanjanju, na čišćenju u tom periodu. Imali su priliku i tad da se druže koliko toliko, tako da smo pokušali da nastavimo da na neki način zaboravljamo te strahote, a da se veselimo tome što smo pobijedili i takav jedan problem. U kom smislu se privreda oporavila? Pa privreda je, ovako da prvo kažem, zaista mnogo stradala u tom periodu. Procjenjuje se negdje da je bila šteta oko 90 miliona maraka. Najveći dio štete je bio na kombinatu Natron Hayat, ali naravno dosta je na ostalim privrednim subjektima i na manjim firmama bilo štete, pogotovo one koji se nalaze u gradskoj jezgri. Dakle, to su manje radnje koje su bile u potpunosti poplavljene, stradala im je sva oprema, sva dokumentacija i tako dalje. Dosta toga je oporavljeno. Kada je u pitanju, kada su pitanje mali privrednici, najviše su uspjeli svojim trudom, svojim zalaganjem, kreditima i tako dalje. Uglavnom, najveći dio njih ponovo rade, jedan dio nije uspio da krene ponovo sa radom nakon 2014. godine. Imali novih investicija od tada? Pa trenutno imamo novih investicija. Trenutno u izgradnji jedan pogon za firmu koja će proizvoditi određene metalne kutice ukrasne. Inače su do sad imali proizvodnju u Kini i sele iz Kine u Maglaj i trenutno imamo kontakte sa jednom švicarskom firmom. Na pragu je registracija te firme u Maglaju i preseljenje iz Švicarske. Radi se isto o mašinskoj industriji. Pored postojećih ovih kapaciteta koje imamo, naše 4, da kažem, velike firme za Maglaj, koje svoje proizvode potpunosti rade za inostrano tržište. Kako žive Maglajlije, načelniče? Koji je omjer, evo, zaposlenosti i nezaposlenosti o kojoj toliko govorimo u Bosni i Hercegovini? Kakva je situacija u Maglaju? Pa u Maglaju otprilike podjednak broj uposlenih i neuposlenih. Mi jesmo manji grad sa 24.000 stanovnika. Ako izbijemo ono crno tržište, i onda kažemo da definitivno zaposlenih ima skoro 5.000, nezaposlenih oko 4.200. Od 24.000. Koliko je radno sposobnih? Pa radno sposobnih, evo kako kažem, ovih 5.000 i 4 koji traže 9.000 radno sposobnih. Nešto od toga ima što nije na evidenciji. Dakle, tu je negdje onaj polovina stanovništva je radno sposobna. Negdje oko 4.000 je penzionera i tako. Prošlo je, jel tako, negdje 9 mjeseci kako ste preuzeli funkciju načelnika? Preuzeo sam 9. i 11. evo koliko je to, 7. mjesec. Dobro sam rekla, dakle, jeste nekih 9 mjeseci kako ste preuzeli funkciju.
koji se oporavlja od poplava. Tada šta ste još zatekli? Koji su najveći izazovi kojim ste se susreli preuzimanjem ove funkcije? Pa da vam kažem, preuzeo sam funkciju u gradu koji je puno stradao i u ratnom periodu i u ovom periodu poslije poplava. I najveći problemi upravo ti prvi dana kada sam došao tamo su upravo bili problemi građana koji su stradali 2014. godine, a naravno kao novi načelnik sam krenuo u rad sa novom jednom administracijom gdje smo se morali prilagođavati jedni drugima. Ono što nisam u potpunosti zadovoljan, to je da recimo svi općinski akti su davno istekli, neusklađeni sa zakonom i tako dalje. I to je jedan posao, jedan proces koji općinsko vijeće sad treba da rješava. A ja kao načelnik imam zaista mnogo posla. Da kažem, u posljednjih mjesec dana malo već imam vremena i za porodicu. Prvih 6 mjeseci sam otprilike bio posvetio samo radu, odnosno obavezama općinskog načelnika. Vi ste, podsjetit ću vas, odnosno i naše gledalce, prije nego što ste preuzeli ovu funkciju, kazali da lokalna vlast u Maglaju nije servis građanima i da između ostalog su to pohlepni vlastodržci, citiram vas, koji su tu radi sebe. Šta se promijenilo? Pa tako je, ja ću to ponoviti uvijek da je tako bilo, da nije bio pravi to servis građana, nije bio servis privrednicima. Bilo je previše tu, da kažem, držanja vlasti u jednim rukama gdje se moralo pitati stranku za sve, gdje čak i općinsko vijeće je koristilo samo da diže dva prsta, odnosno vijeće da diže dva prsta na ranije odlučene. Mnogi privrednici su imali problema kod otvaranja firmi, kod funkcionisanja. Ja se sad trudim da otvorimo vrata, da stvorimo nove privredne uslove za razvoj općine Maglaj. I evo pokazuju i ove firme koje se sad trenutno otvaraju, koje su iz inostranstva, da smo to već na neki način uspjeli. Dakle, cilj mi je da zajedno sa općinskom administracijom, sa novim općinskim vijećem stvorimo povoljnije uslove za razvoj biznisa na području općine Maglaj. Ja to stalno govorim, da otvorimo vrata općine Maglaj u svakom pogledu, za privredu, za turizam, za druženje, za sport i tako dalje. Vi ste jedini, je li tako, kandidat SDP-a koji je osvojio načelničku poziciju u Zeničko-Dobojskom kantonu? Tako je. Tako je. Konkretno, šta se promijenilo ovih 9 mjeseci od kada ste vi na poziciji? Pa ja mislim da smo puno više živjeli postali, građani bolje. Mislim da smo puno više postali servis građana. Barem cijenim to po onome kada sretnu me ljudi koje ja lično ne poznajem, kada mi odaju određena priznanja, kada kažu da im je sad lakše doći u opštinu, da završiti određene stvari, da brže dobijaju određene papire koji su im potrebni i tako dalje. Da li građani žive bolje? Pa građani žive od onog čega su i živjeli, ali radimo na tome da se povećava broj radnih mjesta i u posljednje vrijeme imamo porast broja radnih mjesta, što znači da su i uslovi nešto bolji. Naravno, ni Maglaj nije imun od ove pošasti koja se dešava u Bosni i Hercegovini, da nam mladi dolaze, i to je jedan od problema s kojima se zaista moramo suočiti kako bi mladost zadržali u Bosni i Hercegovini, pa samim tim i Maglaj. E, ako ih išta zadrži, onda će i studentsko ljeto zadržati koje organizujete. Ove godine 46. poredili, tako, dižete tako zastave studentskog ljeta. Jedino za vrijeme rata, je li tako, i 2014. godine niste obilježili studentsko ljeto. Evo, sada tako veliki comeback, je li tako, odnosno druga godina nakon poplava. Tako je. Pa Magla, evo da kažem, jedan lijep gradić, ugodan za življenje. Omladno, što će zadržati Magla, to je da će i zadržati radna mjesta sa normalnim, solidnim primanjem i naravno društvene aktivnosti, da u gradu imamo stalna dešavanja koja su u svrhu građana. Jedno od tih je i naše studentsko ljeto, kako ste rekli, da je to 46. po redu, koje se nije održavalo samo u ratnom periodu, 2014. godine. Sutra je otvaranje studentskog ljeta, to je jedna manifestacija od nekoliko mjeseci. Studentsko ljeto je nešto čime se Maglaj ponosi, sve Maglajlije. Kroz sve ove godine prošla su velika i značajna imena iz muzike.
U Maglaju su početni korak, da kažem, prve nastupe imali velika imena kao što su Lepa Brena, kao što je Goran Gerin, kao što je Severina, kao što je naša Maglajka Alma Čarđić, Daniel Popović, svi su oni zabilježili prve korake na studentskom ljetu. Svi su oni, dakle, među prvim koracima. To je bio festival koji je započeo 64. godine u organizaciji grupe studenata na čelu sa Fuadom Rovićem. Tu su bili još i Asim Cajfendić, Amir Smajlagić, Faruk Zubčević. I to je, dakle, manifestacija koja je trajala u ljetnom periodu, u početnom periodu, tu pored festivalski večer narodne i zabavne muzike su bila i sportska takmičenja. Čak je bilo takmičenje i u vaterpolu, mogla je nekad i u plivanju i sjajno. U okviru studentskog ljeta. Šta će ove godine dočekati sve one koji nisu samo u Maglajlije, nego koji se odluče, evo, barem neki dan ljeta provesti u Maglaju? Pa evo, ove godine, dakle, pored studentskog ljeta, koje, kako sam već rekao, krećemo sa otvaranjem sutra. Sutra je jedan program duži gdje ćemo imati i maskebal, gdje će se djeca radovati, obući u kostime njima dragih uloga iz crtanih filmova, šetnju gradom, imat ćemo nastup naših horova u Maglaju, imat ćemo takmičenje, odnosno nije vid takmičenja, nego nastup pjevača mali raje od 11 do 16 godina, podzanje festivalske zastave. Sve to će se završiti sa jednim vatrometom. Ono što nas tokom ljeta očekuje, to su i književne večeri i pozorišne predstave, mnogo toga, sportska takmičenja. Nastojat ćemo da čitavo ljeto u potpunim određenim dešavanjima, već smo napravili program tih dešavanja, tako da nadamo se da će biti zadovoljni oni koji dođu u Maglaj s vrate, a isto tako i oni koji će dolaziti u Maglaj na odmor. Imamo dosta Maglajlija koji su po strani, dosta Maglajlija koji su u dijaspori. Biće zanimljivo svakako u Maglaju ovog ljeta. Hvala vam što ste iz Maglaja došli u Sarajevo, bili gost Novog dana, najavili sve ove lijepe stvari koje se dešavaju u vašem gradu, a nismo baš navikli na tako lijepe slike i informacije, bar kada je riječ o posljednje tri godine. Još jednom, gospodine Mahmutakiću, hvala što ste gostovali. Hvala vama. Ja sam ovdje prvi put, a nadam se da ćete doći i vi u Maglaj. Naravno da hoćemo, i već smo bili i tek ćemo doći. Bio je ovo Mirsad Mahmutagić, načelnik Maglaja.